Muška juniorska reprezentacija Srbije nalazi se u grupi 3 kvalifikacija za svetsko prvenstvo, koje će se od 14. do 28. jula naredne godine održati u Bosni i Hercegovini. Naši najbolji juniori u kristalnoj dvorani u Zrenjaninu pripremaju se za predstojeće kvalifikacije za ovo svetsko prvenstvo, koje ih očekuje januara naredne godine. Moj cilj i cilj ove ekipe je da se plasiramo na svetsko prvenstvo koje je naredne godine u Bosni. Biće izuzetno teško, međutim ja sam preuzeo ovu ekipu pre 7 dana. Očekujem najbolje, pokušat ćemo da budemo svi zdravi, da budemo spremni i da se plasiramo na to svetsko prvenstvo. Ove pripreme su pre svega baš zbog toga da se okupimo malo pre tih kvalifikacija, da vidimo sa čim raspolažemo, nove selektore, da se malo igramo, te neke nove stvari, da ispravimo stare i nadamo se da ćemo biti spremni. Mislim, za nas nema drugog puta nego da budemo prvi da bi se kvalifikovali. Protivnici Orlića na kvalifikacionom turniru za svetsko juniorsko prvenstvo su selekcije Danske, Slovačke i Grčke, a kvalifikacioni turniri su na programu od 4. do 6. januara. Iz naše grupe samo će pobednik izboriti plasman na poslednje veliko omladinsko takmičenje generacije rođenih 1992. godine. Novo svetsko prvenstvo su se direktno plasirale reprezentacije Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Španije.